Trećeg nastavka konstitutivne sednice Skupštine opštine faktički nije ni bilo, jer nije stigao predlog za kandidata za predsednika Skupštine. Na inicijativu predsednika kluba privrednika opštine Prijepolje Meše Podbićanina formiran tim za privlačenje stranih investitora u opštinu Prijepolje. Direktor akcije Očistimo Srbiju Miloš Panjković ocenio našu opštinu kao jednu od najuspešnijih u akciji. Biće produžen popust za štednju struje. Sunčano i veoma toplo, prognoza je za utorak. Pratite Veste televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Skupština opštine Prijepolje nije ni danas konstituisana. Odbornici su se razišli odmah nakon početka trećeg nastavka konstitutivne sednice. Kvoruma je bilo, ali ne i predloga kandidata za predsjednika i sekretara Skupštine. Samo što je otvorio sednicu, predsjedavajući trećim nastavkom konstitutivne sednice je zasedanje i prekinuo. Pošto nema predloga za izbor predsjednika Skupštine, sednica se odlaže. Nastavak sednice zakazujem za sredu 4. jula u 10 časova. Zašto nema predloga kandidata za predsjednika Skupštine kada su SDP, Srpska lista, SDA i DS potpisali koalicioni sporazum o vršenju vlasti u opštini još 23. juna? Po ovom sporazumu mesto predsjednika Skupštine pripalo je DSS-u, a sekretara DS-u. U pitanju su tehnički detalji, u stvari stranka demokratske akcije bi trebala, eto oni će nam dati izjavu, da da svoje predloge za ostale funkcije koje danas imaju u 3 sata predstavništvo i poslije današnjeg dana ćemo imati kompletno strukturu buduće vlasti. Znači vi smatrate da je dogovor čvrst i da tu nema odstupanja? Da, dogovor je čvrst, stranka demokratska partija je, kažem, opet sve učinila da ne dođe do ponavljanja izbora. Bili smo spremni stvarno da damo maksimalne ustupke što smo učinili. Još jednom da kažem da mi ne ulazimo u vlast zarad fotelja, zarad funkcija, nego zarad mišljenja da je to za opštinu Prijepolje, za građane, najbolja vlast i najbolja struktura koja u ovom trenutku može da se napravi. Naši koalicioni partneri iz stranke demokratske akcije su zatražili dodatno vreme da bi prošli određenu proceduru unutar svoje stranke. Dakle, oni traže da verifikuju koliko je nama preneto svoje kandidate za funkcije na svojim organima stranke, valjda na izvršnom odboru i na predsjedništvu stranke. Zbog odsustva njihovog predsjednika iz zemlje, kako nam je rečeno, to nije moglo se uraditi proteklih dana, to će biti urađeno danas ili sutra i ja vjerujem da će u sredu onda Skupština nastaviti rad i da će biti izabrani organi vlasti. Po vašem mišljenju, da li će istrajati ovaj koalicioni sporazum? Po mom mišljenju, da. Pa sama procedura oko potpisivanja koalicionog sporazuma iziskuje određene radnje tehničke koje se moraju završiti. I mi nismo stigli sve te radnje da završimo iz tehničkih razloga u našoj stranci zbog odsutnosti pojedinih članova predsjedništva, zbog odsutnosti pojedinih članova glavnog odbora, tako da se samo čeka još to da se završi. Ostajete li vi dosledni onom potpisu na koalicijonom sporazumu? Koalicijoni sporazum je nešto izmijenjen od onog prvobitnog koalicijonog sporazuma i taj izmijenjeni koalicijoni sporazum će se poštovati. A koja je to izmjena? O izmjenama ćemo govoriti kasnije. Kada? Posle Skupštine. Pozivi za razgovor između nastavaka konstitutivne sednice upućivani su i Demokratskoj partiji Sandžaka. Mi smo u posljednjim danima vodili razgovore sa svim, jer su nas pozvali, verovatno ne mogu vaši da sastave ovo što ste do sada čuli, i mi smo imali tu ponudu. Stvara se koalicija između Ljajića, Koštunice, Šešelja. Mi na to nismo htjeli da pristanemo, jer to nije ni jedna stranka koja će vladati u vladi Srbije. Ako ni jedna stranka nema vezu sa državom, onda će Prijepolje biti opozicioni grad državi. Ko će sastaviti vlast u opštini? Da li će Skupština biti konstituisana do posljednjeg dana zakonskog roka, 7. jula? Odgovor će stići u sredu, 4. jula, za kada je zakazan četvrti nastavak ove serije. Tada će se verovatno dobiti odgovor na pitanje da li će odbornici dobiti dnevnice za 2 sata rada prošlog petka i za 5 minuta trećeg nastavka. Za 15 minuta sedenja 20. juna su dobili. Firma Emilio Štecher zaposlila je dvoje mladih ljudi, čiji je zadatak da u Prijepolje dovedu što više stranih investitora.
Na inicijativu direktora firme Emilio Steher Meše Podbićanina formiran je tim koji će se baviti pronalaženjem stranih investitora spremnih da ulažu u našu opštinu. Ovaj zadatak nimalo nije lak. Zbog toga smo oformili tim mladih ljudi sa inicijativom, voljom i upornošću koji će tragati za stranim investitorima. Dakle, oni će raditi u prostorijama firme Emilio Steher, bit će plaćeni od strane naše firme, svi porezi i doprinosi po zakonu će im biti dodeljeni, a oni će sve svoje radno vreme isključivo posvetiti pronalaženju stranih investitora. Firma Emilio Steher nema nikakve interesne sfere kada su ti strani investitori u pitanju. Dakle, to je jednostavno dobra volja gospodina Meše Podbićanina da učini nešto dobro za svoj grad. Lokalna samouprava i Odeljenje za lokalni ekonomski razvoj će nastojati da im pruže podršku i prenesu dosadašnje iskustvo. Zajednički će raditi na privlačenju stranih investitora. Ja mislim da je potrebno sa ovakvim inicijativama i saradnjom između opštinske uprave, pre svega i privatnog sektora, stvarati dobre timove koji će sa svojim idejama, svojim radom i svojim aktivnostima uspjeti da na neki način možda i privuku neke nove investitore, a također sigurno će uticati na lokalni ekonomski razvoj naše opštine. Na konkurs firme Emilio Steher prijavilo se 27 kandidata, od kojih 12 nije ispunilo prvi uslov – poznavanje jednog stranog jezika. Nakon što su kandidati uradili studiju izvodljivosti, izabrano je dvoje. Ovo je moj prvi posao i s obzirom da je inicijator projekta firma Emilio Steher, koja godinama unazad uspješno posluje, očekujem da će sam projekat biti uspješan. Mi smo osnovali tim sa kojim nadam se da ćemo postići i privući strane investitore. Završio sam školu u Istanbulu, znam turski jezik i potrudit ću se da privučemo turske investitore koji su mnogo zainteresovani za naše podneblje i investicije u našoj krajini. Iako je prvobitni plan bio da se zaposle 4 osobe, Ivana i Elmir su jedini ispunili sve kriterijume i narednih godinu dana radit će na dovođenju stranih investitora u Prijepolje. Popust od 11,9% za racionalnu potrošnju energije do 350 kWh mesečno koji je važio do kraja juna, važiće i dalje, najavljeno je iz Elektroprivrede Srbije. Upravni odbor tog preduzeća će početkom jula donijeti novu odluku kojom će produžiti važenje ovog popusta kako bi EPS pomagao polovini građana koja redovno plaća račune. Do sada je ovaj popust koristilo oko 600.000 građana. Prema analizama EPS-a, najveći broj velikih dužnika nije siromašan i može da plati struju. Zato će EPS formirati timove koji će naplaćivati dugove velikih dužnika. Potrošači duguju za struju 91 milijardu, a od toga je dug domaćinstava 47 milijardi dinara. Povodom akcije Veliko spremanje Srbije, a u okviru kampanje Očistimo Srbiju, našu opštinu je posjetio direktor akcije Miloš Panjković. Akcija Veliko spremanje Srbije ove godine održana je 9. juna. U našoj opštini, prema podacima opštinskog štaba, akciji se odazvalo preko 5.000 naših sugrađana, koji su čistili na 51. lokaciji. Taj dan napunjeno je 8.000 kesa otpadom, dok je mehanizacijom prikupljeno 250 kubnih metara otpada. Pohvaljeni su za veoma dobru organizaciju. Od 2009. godine, kada je akcija pokrenuta, značajna sredstva su iz Fonda za zaštitu životne sredine kroz akciju Očistimo Srbiju otišle za nabavku komunalne infrastrukture, za postavljanje različitih kontejnera, za čišćenje divljih deponija, a Prijepolje kao i prethodne godine veoma veliki broj učesnika imalo u sprovođenju akcije Veliko spremanje Srbije. Očišćen je veliki broj lokacija. Upoznao sam se sa ljudima iz vrtića koji su organizovali ekološke akcije u vrtićima, koji su također učestvovali. Ja volim da kažem da su deca najbolji komunalni policajci u opštini. Da kažem, akcija dalje traje. Ovo je samo simbolično da jednostavno ta dobru saradnju što imamo sa Ministarstvom zaštite životne sredine i sa direktorom, da pohvalim da su nam ipak u sredinama malim kao što je Prijepolje, pokazali smo da možemo da radimo i oni su jednostavno to podržali. Što se tiče dalje grada, ja smatram da su građani rekli svoje. Pogledajte samo pune kontejnere i žute i zelene. Prema tome na komunalnom preduzeću je da ovo dobro nastavi jer ne zavisi više od nas. Akciju Veliko spremanje Srbije organizovalo je Ministarstvo životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja povodom Svetskog dana zaštite životne sredine 5. juna.
Srednje škole ne smeju uzimati novac od roditelja prilikom upisa učenika u prvi razred srednjih škola, saopšteno je iz Ministarstva prosvete. Prema navodima ministarstva, odluka o uplati novca za učenike prvog razreda u vidu dobrovoljnog đačkog dinara može biti doneta tek u septembru po konstituisanju saveta roditelja prvog razreda svake škole. U ministarstvu podsjećaju da škole ne mogu uslovljavati izdavanje svedočanstava ili drugih dokumenata ostalim učenicima uplatom sredstava po osnovu đačkog dinara. U resornom ministarstvu kažu i da roditelji učenika koji imaju problema sa školama prilikom upisa ili prilikom izdavanja javnih isprava mogu da se obrate nadležnom prosvetnom inspektoru u svojoj opštini. Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja ne sprečava da roditelji učenika doniraju školi određena sredstva radi obezbeđivanja višeg standarda obrazovanja i vaspitanja u oblasti rada škole. Iz policijske uprave stiglo je saopštenje u kome se kaže kako je u noći između petka i subote oko 2:20 u ugostiteljskom objektu diskoteka Koton Klub 2 u Prijepolju došlo do narušavanja javnog reda i mira od strane više lica. Tom prilikom jedna osoba je zadobila teške, a tri lake telesne povrede. O navedenom događaju obavešten je osnovni javni tužilac u Prijepolju, koji se izjasnio da se protiv Dina H. i Srđana N., obojica 1990. godište iz Prijepolja, podnesu krivične prijave zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo učestvovanje u tuči. Protiv Dejana R. 1980. Aleksandra I. 1981. i Dragana L. 1981. godište iz Čačka, krivične prijave zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje, a protiv Ivana P. 1985. godište iz Prijepolja, krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Žitelji ulice Rada Drobnjaka u naselju Jezdova Kosa u utorak će biti bez vode od 9 sati i 30 minuta do 12 sati. Razlog isključenja su neophodni radovi na vodovodnoj mreži. Iz komunalnog preduzeća Lim podsjećaju potrošače da vodu 2 sata nakon dobijanja ne koriste za piće. U subotu je održan 11. međunarodni kup u sportskom ribolovu u organizaciji opštinske organizacije sportskih ribolovaca Lim iz Prijepolja. Takmičenje je održano na stazi za sportski ribolov na Potpećkom jezeru i učešće je uzelo 17 ekipa iz Srbije i Crne Gore. Prvo mesto osvojila je ekipa Plovak iz Arilja u sastavu Brane Tešović, Milan Vasiljević Mare i Dragan Gajević. Drugo mesto pripalo je komšijskoj ekipi Mladice iz Priboja, a treće ekipi Sinjavca iz Bijelog Polja. Ukupno je učestvovao 51 sportski ribolovac, a najbolji među njima, Brane Tešović, sa ulovljenih 6 kg i 150 grama, poneo je titulu majstora staze. Po sektorima prvi su bili u sektoru A Brane Tešović iz Arilja, sektoru B Rifat Gacić iz Novog Pazara i sektoru C Miloš Filipović iz Užica. Ekipa domaćina opštinske organizacije sportskih ribolovaca Lim iz Prijepolja u sastavu Ane Zukić, Milisav Šundek i Vladimir Malešić osvojila je 8. mesto. Sunčano i veoma toplo, prognoza je za utorak. Tokom dana skala na termometru dostizaće 35. podeok. Posle podne se u brdsko-planinskim predelima jugozapadne Srbije očekuje lokalni razvoj oblačnosti, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Sunčano i veoma toplo bit će i narednih dana. Ovog juna samo u S-Commerce-u. Pampers pelene više veličina 1299 dinara. Megle jogurt 0,5% mlečne masti 1 litar 72 dinara. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Trećeg nastavka konstitutivne sednice Skupštine opštine faktički nije ni bilo, jer nije stigao predlog za kandidata za predsednika Skupštine. Na inicijativu predsednika kluba privrednika opštine Prijepolje Meše Podbićanina formiran tim za privlačenje stranih investitora u opštinu Prijepolje. Direktor akcije Očistimo Srbiju Miloš Panjković ocenio našu opštinu kao jednu od najuspešnijih u akciji. Biće produžen popust za štednju struje.
sunčano i veoma toplo, prognoza je za utorak. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti i televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!